U Sremu vlada veliko interesovanje privrednika za aktuelne konkurse Ministarstva privrede. U saradnji sa Fondom za razvoj Republike Srbije, nadležno ministarstvo početkom februara objavilo je više javnih poziva, od kojih je posebnu pažnju privukao javni poziv upućen ženama preduzetnicama. Kada vi vidite uspešnu preduzetnicu, ona ima naravno samopouzdanje i poverenje u svoj tim sa kojima posluje. I ja kažem, pa ako su one mogle da otpočnu privatni biznis, pa zašto ne bi neko ko se nosi mišlju, iskoristio ove subvencije. Kako se registrovati kao početnik u poslovanju, porezi i doprinosi koji sleduju, koji su eksterni izvori finansiranja, kako napraviti biznis plan, samo su neka od pitanja na koja biznis početnici odgovore mogu dobiti na besplatnim obukama Regionalne razvojne agencije Srema, koja će u našoj opštini biti realizovana 30. i 31. marta. U Staroj Pazovi će biti obuka u saradnji sa Kancelarijom za mlade, gde mi imamo veoma veliko interesovanje baš u vašoj opštini i Kancelarija za mlade nam izlazi u susret i ona animira te njihove mlade kao ciljnu grupu. Mogu da se prijave za obuku i da budu polaznici obuke, gde će svakako biti informisani kroz 6 modula kako se postaje danas sutra jedan privrednik. Aktuelne javne pozive, uslove konkurisanja i načine apliciranja svi zainteresovani mogu pronaći na sajtu Ministarstva privrede www.privreda.gov.rs.